Pozdrav iz Operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Lepo vreme ovim prvim danima septembra donosi dobru prohodnost puteva. Saobraćaj sada na putevima umerenih intenziteta, ali je zato pojačan unutar gradova u kojima je u odnosu na jul i avgust vožnja sporija i obavlja se na gradskim saobraćajnicama sa čestim kraćim zastojima. S obzirom na početak školske godine, više je i pešaka na ulicama, ali je u saobraćaju povećani broj biciklista i motociklista. Zato je potrebno međusobno uvažavanje svih učesnika u saobraćaju, ali i vožnja sa poštovanjem svih saobraćajnih propisa. Na redu blok informacije o radovima koje dobijamo od javnog preduzeća Putevi Srbije. Do 8. septembra će u periodu od 7 do 17 časova zbog radova na popravci kolovoza na delu regionalnog puta od Brzeđa ka Kopaoniku saobraćaj biti obustavljen i preusmeren na put koji od Brusa vodi preko mesta Kriva Reka do Rendarske krivine. Podsećamo i na aktuelnu obustavu saobraćaja zbog radova i na putu koji se sa zapadne strane vodi ka Kopaoniku iz pravca Jošaničke banje. Vratite pažnju na privremenu saobraćajnu signalizaciju na delu autoputa kod Bubanj potoka, jer su u toku radovi na ukrštanju obilaznice i autoputa, a zbog kojeg se u dužini od 200 metara zatvaraju preticene trake u oba smera. Na obilaznici oko Beograda vožnja je usporenija kod tunela Straževica i na deonici između petlje Ostružica i petlje Surčin na mostu preko Save. Dalje ka Novom Sadu iz pravca Beograda treba očekivati putare na deonici između Novih Banovaca i Inđije, a zbog radova na popravci mosta kod Maradika, saobraćaj se odvija dvosmeno smerom autoputa koji vodi od Beograda ka Novom Sadu. Podsećamo i na radove kod petlje Žednik koji se izvode u smeru ka Novom Sadu, a zbog kojih je zatvoreno isključenje ka Žedniku iz pravca Subotice, ali i uključenje ka Novom Sadu iz pravca Žednika. Prema podacima Uprave granične policije, na našim putničkim terminalima saobraćaj je umeren, zbog toga se i na onim našim najopterećenijim prelazima ne registruje zadržavanja duže od 15 minuta, dok su na teretnim terminalima u smeru ka Mađarskoj i Hrvatskoj zadržavanja od 60 do 120 minuta. Na kraju podsjećamo da na našem sajtu ams.org.rs u 9. izdanju digitalnog magazina Automoto Revija namijenjenog svim vozačima besplatno možete pročitati veliki broj zanimljivih, interesantnih i korisnih tekstova. Vozačima želimo srećan put!